Presuda je izvršna. Republika Srpska treba da plati 45 miliona evra odštete i 5 miliona evra troškova postupka. Iz vlade tvrde da HES Vrbas nikada nije ni namjeravao da iskoristi koncesiju. Advokati koji zastupaju HES Vrbas podsjećaju da su pozivali na pregovore i tražili upola niži iznos odštete zbog propalog posla, ali iz vlade nisu dobili odgovor. Posljednja šansa bila je arbitraža, ali klijent nije imao novaca da pokrene spor. Postoje fondovi koji se bave finansiranjem troškova arbitražnog postupka. Jedan od tih fondova je prihvatio slučaj, ocijenio kao perspektiva za arbitražu i nakon toga je normalno uslijedio i samo pokretanje arbitražnog postupka. O kojem fondu se radi? To je fondin Vanin Capital iz Amerike. Republika Srpska je ranije potpisala sporazum sa Savjetom ministra Bosne i Hercegovine. Obavezala se da će preuzeti sve troškove i eventualnu isplatu odštete u ovom sporu, ali advokati kažu da arbitražni sud taj sporazum ne zanima. Tužena strana u arbitražnom postupku je bila Bosna i Hercegovina kao država. Tako da po tom osnovu to predstavlja međunarodnu obavezu Bosne i Hercegovine. Arbitražna odluka je konačna izvršna i po njoj treba postupiti. Kako će postupiti vlada Republike Srpske, premijer Radovan Višković još ne otkriva. Kaže da čekaju mišljenje stručnjaka iz regiona koje su angažovali da analiziraju presudu. Razmišljaju i o novoj arbitraži. Onda ćemo ići u varijantu da li da odustajemo od dalje borbe po tom pitanju iz jednog prostog razloga. Ukoliko uđemo u bez argumenata u arbitražne sporove, onda na već presuđeni iznos samo će nam se zaračunavati kamate za sav taj period koliko mi budemo sad to na neki način odugovlačili. Urednik poslovnog portala Kapital smatra da Republika Srpska nema način da izbjegne plaćanje. Podsjeća da to nije jedini spor sa višemilijonskom odštetom na račun budžeta. Tu je spor bio sa ČEZ-om za ulaganje u Rite Gacko, koji je također koštao negdje preko 10 miliona maraka. Imali smo sporove koji su iznosili znatno više i u nekim drugim oblastima ili najave arbitraže. Zatim imamo spor sa slovenačkom elektroprivredom za ulaganje u Rite Ugljevik. Imamo spor sa hrvatskom elektroprivredom za ulaganje u Rite Gacko. Najskuplji je spor sa slovenačkom elektroprivredom, 695 miliona evra. Presuda bi trebalo da bude objavljena uskoro. Opozicija također upozorava da su odštetni zahtjevi velika prijetnja. To će snositi građani Republike Srpske, neće to trpiti ova vlada, pa će oni imati manje novca u budžetu, nego će se to prevaliti na račun građana koji uplaćuju taj isti budžet i postavlja se pitanje odgovornosti onog koje je sklapao takve ugovore pa ih raskidao. Višković poručuje da će tražiti odgovorne. Podsjeća da je koncesija za HES Vrbas jedna od stotine dodijeljenih 2006. kada su u vladi bile sadašnje opozicione stranke. Za to vrijeme opozicija traži da vlada objavi svu dokumentaciju o koncesijama za HES Vrbas. Advokati preduzeća HES Vrbas podsjećaju da svakim danom u kojem Republika Srpska ne bude isplatila ovu odštetu, teče zatezna kamata i da na kraju iznos koji Republika Srpska bude morala da plati može biti i veći. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.